Institut za javno zdravlje Vojvodine obavio je kontrolu hranjive vrednosti 148 uzoraka različitih obroka organizovane društvene ishrane, odnosno hrane u vrtićima i školama. Prema ovim podacima, ishrana kod dece je stabilna i obezbeđuje im se odgovarajući unos hranjivih materija. Ono što nije dobro su tehnički uslovi u kojima se hrana priprema. Deci obezbeđuje adekvatan energetski unos u toku boravka u školama, ali da bi moglo da se poveća sadržaj nekih važnih sastojaka u hrani, odnosno sadržaj recimo proteina je takav da bi moglo da bude malo bolje. Zatim sadržaj masti je takav da je zadovoljavajući, ali da kažem u nekim dnevnim komunikacijama mi pokušavamo da u predškolskoj ustanovi Radosno detinjstvo poboljšamo kvalitet ishrane. Na teritoriji Vojvodine prošlog meseca je registrovano 7689 slučajeva zaraznih bolesti. Među ovim slučajevima prednjače infekcije gornjeg respiratornog trakta. Tokom virusološkog nadzora nad gripom od svega 310 slučajeva koliko je analizirano, grip je potvrđen kod 112 pacijenata. Bolele od gripe registrujemo u svim dobnim grupama sa najvećim učešćem u uzrastu od 30. do 64. godine i infekcija gripom je potvrđena na teritoriji cele pokrajine. Mi nadzor vršimo još narednih mesec dana, ali ne očekujemo veću i intenzivniju aktivnost virusa na teritoriji pokrajine. Kako Institutu za javno zdravlje nisu povereni poslovi kontrole kvaliteta vazduha i merenja nivoa buke na teritoriji grada Novog Sada za 2014. godinu, ovi rezultati su iz izveštaja izostali.